Namaz ima svoje uvjete. Jedan od uvjeta za namaz jeste ulazak namaskog vremena. Pa se ne može namasko vrijeme klanjati nego kada dođe, znači period koga je šerijat ograničio. Protivno namaz ne bi bio ispravan. Uzvišeni kaže: inna salate kjanet alal mu'minine kitaben mevkuta. Namaz je vjernicima u određena vremena propisa. Pa tako svako vrijeme ima, svaki namaz ima svoje vrijeme. Kindija namaz zove se još as-salatul wusta, srednji namaz. Srednji namaz počinje kada svaka stvar dosegne hlad, te stvar dosegne njenu dužinu. Po mišljenju većine islamskih učenjaka. Suprotno imamo Ebu Hanif koji kaže da ikindija nastupa kada svaka stvar bude imala hlad koliko dvije njene dužine. To bi znači bilo kasnije. Po hanefijskom mezhebu znači kasnije bi nastupala ikindija nego kod džumhura uleme. Znači treba još proći jedan period da dođe još jedna dužina hlada. Što se tiče zadnjeg vremena ikindije namaza, došlo je u hadisu Džabira da je klanjao Džibril alejsalam ikindiju drugi dan kada bi hlad bio duplo duži od stvari. Pa je rekao, između ovoga dva vremena je ikindija. Znači, prvi dan je klanjao kada bi hlad bio u dužini te stvari, a drugi dan kada bi bile dvije dužine. Kaže, između ovoga vremena je šta? Ikindija namaz. Između ovoga vremena je ikindija namaz. I došlo je u drugoj predaji da je vrijeme ikindije namaza dok sunce ne počne mijenjati svoju boju. Dok sunce ne počne mijenjati svoju boju iz one jarko žute u crvenkastu boju. A došlo je u trećem hadisu Ebu Hureyre da je ko stigne klanjati ikindiju namaz prije, ko stigne klanjati jedan rekat od ikindije prije nego što zađe sunce, da je stigao šta? Klanjati ikindiju. Jedan rekat ko stigne. Pa ove predaje po svojoj spoljašnosti su malo kontradiktorne, međutim mogu se uskladiti da se kaže da je odabrano vrijeme, pravo vrijeme, kada hlad bude u dužini neke stvari. Računajući šta? Onaj fejt, je onaj mali dodatak hlada koji nam je ostao iz zenita. Kada je bio zeval, iz zenita kada je ostao, moramo njega ponijeti sa sobom i moramo ga računati. Protivno ćemo klanjati šta? Prije vremena. To je odabrano vrijeme. A dozvoljeno je vrijeme dok ne bude znači hlad duplo duži od stvari. U redu. Dok hlad ne bude duplo duži od neke stvari. To je vrijeme dozvole. A vrijeme prisile, odnosno nužde, je da klanjaš dokle. Dok ne zađe sunce. To je više većina islamskih učenjaka, da se ikindija može klanjati ako čovjek je u nuždi dokle zalazak sunca. Došlo je u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme od Enesa ibn Malika, koga drži Muslim, da je rekao, to je, kaže, namaz munafika, to odgađanje ikindije stalno do zadnjeg vremena, kaže, to je namaz munafika. Čeka, kaže, sunce dok ne dođe do šejtanskih rogova, to jest dok ne počne zalaziti. Kad počne zalaziti, onda kaže, ustane, kaže, i fenakaraha arban, kaže, klanja ga onda kao kokoš što klanja kada klica zrnje, 4 rekiata, la yezkurullaha illa qalila, a ne spominje Allaha osim malo. Pa je to namaz munafika da čovjek odgađa ikindiju do tog vremena kada je mekruh, za razliku recimo od podne. Podne je dozvoljeno da se klanja do pred ikindiju. Tu nema šta? Vremena koje je mekruh, kao ni kod akšama. To je vremena koje je dozvoljeno. Dok je ikindija, znači ovdje malo specifičnija, jer dolazi vrijeme kada je zabranjeno klanjati, a to je vrijeme, znači kada sunce zalazi, kada biva zabrana klanjanja. Lijepo je požuriti sa ikindijom
Jer Enes prenosi da je poslanik sa osam klanjao ikindiju, a sunce je bilo visoko, kaže živahno, živo, znači još uvijek je jarko grijalo, pa bi neko od nas odlazio zaheda ila el-Avali. El-Avali to su bila sela oko Medine, neka su bila daleko po 4 milje, pa bi, kaže, neko od nas odlazio tamo, a sunce bi još uvijek bilo visoko. Pa je znači klanjao šta? Indiju u prvo vrijeme. I kaže Rafija, klanjali smo Indiju sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, potom bi zaklali devu, potom bi podijelili meso i skuhali bi ga i znači bilo bi spremno za jelo prije nego što sunce zađe. Znate koliko vremena treba da se zala zakolje, pa da se isiječe, da se odere i tako dalje. To sve u radu, znači prije čega? Prije zalaska sunca, što kazuje da su rano klanjali kindiju. U šarijetu postoje argumenti koji ukazuju da čovjek treba paziti na posebno na ikindiju namaz. Ikindija namaz je poseban namaz. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala: "Hafizu alas salavati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin." Čuvajte dobro namaze i čuvajte posebno srednji namaz. A srednji namaz je ikindija namaz, kako je došlo u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada je bila bitka na Ahzabu, da je rekao: "Šegaluna anis salati al-wusta, salati al-asr." Oni su nas, kaže, zabavili oko ikindije namaza, nije sunce zašlo, oko srednjeg namaza. Iako imate, braćo, mišljenja da je jacija, da je akšan srednji namaz, i da je jacija, i da je sabah, i da je podne. Da sve 5 namaza imate mišljenja. Ali argumenti ukazuju vjerodostojni da je šta? Ikindija srednji namaz. Da je ikindija srednji namaz. Jer sabah i podne su dnevni namaze, ili tako? Klanjaju se nakon nastupa čega? Nakon nastupa zore. Jel? Dok akšam i jacija se klanjaju kada? Noć. Nakon zalata sunca po noći. Točno noćni. A između nije jedan namaz koji je šta? Srednji namaz. Ne, nije, ali je srednji između, znači, tih namaza je srednji namaz. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Imam Muslim: "Podstičući nas da čuvamo i da pazimo na ikindiju namaz. Ovaj namaz, kaže, njime su bili počašćeni ljudi prije vas, pa nisu pazili na ovaj namaz. Ako budete čuvali ga i redovno ga, znači klanjali, imat ćete 2 nagrade. Jer nakon ovoga namaza nema namaza dok se ne pojavi svjedok." Ko je svjedok? Zvijezde. Se pojavi svjedok, ne nastupi šta? Akšansko vrijeme. Nastupi akšansko vrijeme. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koji se nalazi u Muslimu sahihu: "Neće ući u vatru onaj ko bude klanjao prije izlaska sunca i prije zalaska sunca." To jeste sabah i ikindiju. Neće ući u vatru. Da je li džinnar. Neće ući u vatru, znači ko bude klanjao ove namaze. Došlo je u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme: ko ostavi ikindiju namaz, pokvarena su mu djela. Men tereke salat al-asr fekad habita amaluhu. Pokvario je svoja djela ko ostavi ikindiju namaz. Što mislite šta je sa onim ko ostavi 5 vakata namaza? On je sa ikindijom pokvario svoje djela. Kaže šejhul islam Ibn Kajim u svome djelu Tariku Salah. Ono kaže što se može zaključiti iz predaja jeste da ovo kvarenje djela biva ako čovjek u potpunosti ostavi ikindiju namaz. Ako u potpunosti ostavi ikindiju namaz. Ako ostavi ponekad u danu u kome je ostavio ikindiju, tome je danu pokvario svoje šta? Djela. A ako je u potpunosti ostavi, onda u potpunosti kvari svoja djela. I možda će neko kazati kako to je čovjek koji ostavi samo ikindiju, ako pravi druge namaze, čak i kod uleme koja tekfiri čovjeka koji ostavi namaz, ne bi izišao iz islama. Ili kod velikog dijela njih.
kako može onda pokvariti namaz, a nije izišao iz islama. Kaže mu šarijetu su došli argumenti koji ukazuju da se može pokvariti, da se djela mogu kvariti i bez čega? I bez otpadništa, i bez riddeta, i bez izlaska iz vjere. Može čovjek pokvariti svoja djela. Uzvišeni Allah što kaže: Ja ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. O vjernici, nemojte kvariti svoje sadake, svoje djela prigovaranjem i uznemiravanjem ljudi. Kako sam ti dao, jesam ti valio, jesam ti ovo, jesam ti ono. I onda šta pokvari čovjek svoje? A je li počinio nevjerstvo time? Nije nikak, kako nevjerstvo. Ali jeste pokvario djelo. Uzvišeni Allah što kaže: Ja ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. I nemojte dizati svoje glasove iznad glasa poslanika i nemojte pričati sa njim kao što pričate jedni sa drugima. En tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Da pokvarite svoje djela, vi ne osjetite. Je li dizanje glasa iznad glasa poslanika, je to nevjerstvo? Nije. Pa Ebu Bekr i Omer su, zbog Ebu Bekra i Omera je objavljen ovaj ajet. Ti dvojice su sjedli i raspravljali se galami jedan na drugog i dizali glasove kako došlo u Buharijevu sahihu, pa je objavljen ovaj ajet, nemojte to raditi. No, međutim, može čovjek šta pokvariti svoje djela i da ne učini djelo koje ga izvodi iz... Tako da neko kad vidi tamo da se kvari djelo, kaže, ovo je odmah, da ti pokvarni djelo, odmah izišao iz vjere. Nije izišao iz vjere. Mogu se djela pokvariti da čovjek ne iziđe iz vjere. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Buhari i Muslim od Ibn Omara: "Wallazi tafutuhu salatu al-asr faka'annama wutira ahlihi wa mala." Onaj koga promaši ikindija, ne klanjaje, kao da je izgubio i porodicu i imetak. Sve ošlo. Kao da je izgubio i porodicu i imetak. I došlo je hadisima, ko se zakune lažnom zakletvom nakon ikindije. Posebna kazna. Se zakune čovjek lažnom zakletvom, šta je? Grije. Ali poslije, nakon ikindije, poseban grije. Što kazuje nešto na vrijednost. Ikindije, klanjao se ikindiju, trebao bi tada da se iman poveća, da budeš najdalje od onoga što je zabranjeno i ti tad činiš, nakon tako jednog vrijednog namaza, činiš šta? Činiš takvo djelo. Men salla al-berdejni dehal al-dženne. Ko bude klanjao sabah i ikindiju ući u džene. Tako je došlo u hadisu koji se nalazi, mislim, u Muslimu sahihu. Tako.